Aktivisti omladine gradskog odbora pokreta socijalista u Kragujevcu drugu godinu za redom organizatori su turnira u malom fudbalu. Prikupljena sredstva biće iskorišćena za lečenje naših mladih sugrađana. Turnir ipak nije samo lokalnog karaktera, pa će do kraja meseca biti organizovan u više gradova Srbije. U organizaciji omladine pokreta socijalista Kragujevac danas i sutra će se igrati turnir u malom fudbalu pod sloganom Fudbal solidarnosti. Sve uplate od ekipa će se uplatiti u budžetski fond za lečenje dece u inostranstvu. Danas u Kragujevcu učestvuje 12 ekipa, što znači da je sakupljen fond od 24.000 dinara. Turnir nije lokalnog karaktera, danas se on održava i u Raški. Sljedećeg vikenda se nastavlja takmičenje u Beogradu, Prokuplju, Šapcu i tako dalje. 12 prijavljenih ekipa podeljene su u 4 grupe. Po dve prvoplasirane i svake sistemom eliminacije, u nedelju drugog dana takmičenja borit će se za pobednika turnira.